Pre samog početka videa pozvih vas da u komentaru ispod ovog snimka, dakle danas će biti reči o Milanu Vukotiću i Nikoli Simiću, ali da mi vi napišete ko bi po vama trebalo da napusti Partizan, odnosno za koga očekujete da će otići iz Humske što se tiče ovog predstojećeg zimskog prelaznog roka. Također pozivam vas da ostavite like na videu ako vam se svidi, da se pretplatite na moj kanal i uključite zvonce da bi vam dolazilo obaveštenja za budući sadržaj na YouTube kanalu Dušan Fudbal Mix. Dakle, prvi fudbaler kojim ćemo se baviti danas jeste upravo još jedan crnogorski internacionalac u nizu, Milan Vukotić, ofanzivni vezista ekipe Partizana, koji bi mogao postati jedino pravo pojačanje Salzburga za ovaj zimski prelazni rok, odnosno igrač koji bi odmah mogao da konkuriše za startnih 11. Naime, u Salzburgu se dešava određena promjena. Novi sportski direktor biće Markus Mann od 2026. godine sa radnošću oročiti do 2030. i njega je inače doveo Jurgen Klopp, koji je inače odgovoran za sistem Salzburga i moguće je da će uskoro i angažovati novog trenera. S obzirom da je Salzburg, činjenica prvi, međutim imaju u domaćem šampionatu 3 boda više od Laska, ali u Evropi su jako nisko kotirani, samo jedan trijumf i 5 poraza čak na njihovom kontu, te na taj način su vrlo daleko od plasmana u top 24, odnosno to proleće uslovno rečeno kada govorimo o evropskom takmičenju. Oni smatraju da što se tiče Milana Vukotića nisu njegove brojke samo merilo kvaliteta koji posjeduje ovaj crnogorski fudbaler, koji ove sezone odigrao 26 mečeva za Partizan, postigao 6 golova, ima jednu više asistenciju u svim takmičenjima, no nešto slabiju formu u posljednjih mjesec i po dana, ali svakako da je napravio iskorak značajan u odnosu na period kada je došao u Humsku. Ipak da bi potpisali Vukotića moraju najprije da srede igrački kadar, da se oslobodi prostor za crnogorskog fudbalera, pa tek onda da stupe u pregovore sa Partizanom, odnosno da vidimo da li će biti ili ne neke konkretne ponude što se tiče ovog zimskog prelaznog roka. Nikola Simić najstandardniji je štoper Partizana kada govorimo o domaćem šampionatu. Ukupno je odigrao 26 utakmica i postigao jedan gol u triumfu nad ekipom Spartaka, te zabeležio jednu asistenciju. Sredinom oktobra je izašao sljedeći statistički podatak. Naime, on je bio tehnički najprogresivniji igrač do 20 godina, tačnije u prosjeku 60,8 puta po utakmici je ostavio protivnika iza lopte, prolazio ga ili poslao vertikalni pas koji je sekao protivničke linije tima. Još jedan statistički parametar koji je izašao u prvoj polovini novembra, dakle, po procentu dobijenih vazdušnih duela, 7. je kada govorimo o igračima mlađih od 20 godina, a 66 liga je uzeto u obzir. 87,8% je njegov procenat. Za njega se interesovala Sevilla, ali je zapao i za oko Monaku. Njegovi skauti su ga pratili na meču između Partizana i Napretka koji se odigrao u Humskoj, kojim je Partizan slavio na kraju rezultatom 3:2. I ovo ne bi bila prva saradnja između ova dva kluba, s obzirom da je Strahinja Pavlović, igrač koji igra na istoj poziciji kao sada Simić, otišao u Kneževinu bit će uskoro 6 godina, a eto i Frank Kanute koji je nastupao za Cercle Brugge, koji je tesno povezan sa Monakom, također je nosio crno-beli dres. Osim ovih klubova, dva engleska imaju interesovanje za samog Simića i piše se da je Partizan odbio 8 miliona evra iz Premier lige, te ako bude odlazio da će pokušati da ga crno-beli zadrže na još 6 mjeseci. Simić inače je potpisao letos novi ugovor sa Partizanom koji ga veže sa klubom iz Humske do juna 2029. godine sa boljim financijskim uslovima i otkupnom klauzulom od 15 miliona evra, te bi Partizan tražio procente ako bi pustio ovog igrača da ode ispod svote od 15 miliona evra, a Predrag Mijatović, kako se piše, očekuje upravo toliku količinu novca na leto za Simića. Vi svoje mišljenje o svemu ovome pišite u komentarima. Što se tiče Vukotića i Simića, da li bi trebalo da napuste Partizan i na taj način financijski doprinesu razvoju kluba, odnosno potpomognu ovu ne baš najbolju situaciju, jer su oni najrealniji koji će biti prodati ove zime. Vama hvala na pažnji, mi se ako Bog da družimo uskoro već kroz 2-3 dana na novom videu, najvjerovatnije u nedjelju, a od tada sportski pozdrav.